Revizorska kuća Deloitte nedavno je za potrebe elektroprivrede Crne Gore uradila procjenu vrijednosti kapitala rudnika uglja, kojom je utvrdila da kompanija vrijedi 32,5 miliona eura. Deloitte je koristio podatke rudnika, a analiza koju su uradili profesor Milenko Popović i istraživački centar Mansa pokazuje da su na osnovu tih ulaznih podataka napravljene nerealne projekcije, što je direktno uticalo na uvećanje kapitala rudnika. Veliki dio proćene vrijednosti rudnika odnosi se na njegove potencijale i buduće investicije. Ključna je investicija u izgradnju drugog bloka termoelektrane Pljevlja. Deloitte projektuje da će za samo 4,5 godine biti pronađen novac za izgradnju, sprovedeni svi postupci za dobijanje potrebnih dozvola i sagrađena nova termoelektrana, iako je prije svega 4 mjeseca raskinut ugovor o gradni sa Češkom Škodom, jer nisu pronađena financijska sredstva. Elektroprivreda je nakon raskida ugovora obećala da će do kraja januara ove godine vladi predlož biti alternativno rješenje, ali se to nije desilo. Iz Ministarstva ekonomije televiziji vijesti su odgovorili da su trenutni prioriteti ekološka rekonstrukcija postojećeg bloka i toplifikacija grada, te da od drugog bloka nisu odustali, ali je rok za početak gradnje za sada nepoznanica. U skladu sa posljednjom odlukom, izuzetno je važno pomno razmotriti rješenje predloženo od strane elektroprivrede Crne Gore i iskoristiti sve potrebno vrijeme za donošenje ispravne odluke. Nakon što bude odabrano tehničko rješenje za drugi blok i donešena odluka o načinu realizacije, moći ćemo preciznije da govorimo o rokovima za završetak projekta. Analiza ekonomskog eksperta Milenka Popovića pokazuje da bi odlaganje realizacije projekta drugog bloka termoelektrane od samo 3 do 4 godine uticalo na pad vrijednosti rudnika uglja za gotovo 5 miliona eura. Pored toga, Deloitte predviđa da će Blok 2 raditi do 2062. godine, što je suprotno politici Evropske unije, čije države će zatvoriti termoelektrane na ugalj do 2050. Čak 12 godina kraći rad Bloka 2 u skladu sa evropskim standardima dodatno bi uticao na smanjenje procjene vrijednosti uglja, što Deloitte nije uzeo u obzir, pokazuje analiza. Još jedna od problematičnih pretpostavki je u vezi sa iznosom koncesione naknade za eksploataciju uglja. Rudnik sada plaća nepunih 700.000 eura godišnje za tu naknadu, a Deloitte projektuje da se iznos koncesione naknade neće mijenjati ni narednih pola vijeka. Međutim, ukoliko bi se sadašnja koncesiona naknada povećala na milion eura godišnje, tada bi procijenjeni kapital pljevaljskog rudnika pao za preko 3 miliona eura, precizira profesor Popović u ekspertizi. U Ministarstvu ekonomije objašnjavaju da je stalni dio koncesione naknade u iznosu od 672.000 eura utvrđen ugovorom vlade i rudnika koji važi do 2025. ali da je jedan dio naknade promjenljiv što otežava prognoze. Svake godine vrši se obračun i promjenjivog dijela koncesione naknade u skladu sa postojećim zakonskim propisima, a koji direktno zavisi od pripadnosti grupe ležišta, složenosti načina eksploatacije, kvaliteta mineralne sirovine i njene tržišne cijene. Dakle, kako je iznos koncesione naknade određen dijelom kriterijuma koji su po svojoj prirodi promjenjivi, to se ne može unaprijed odrediti iznos naknade na duži vremenski period. Deloitte je procijenio i zemlješte rudnika uglja. Najveći dio zemljišta nalazi se na lokaciji Jagnilo u Pljevljima, riječ je o deponiji rude koju je potrebno sanirati, a kvadrat takvog zemljišta je procijenjen na euro i po. Na sličnoj udaljenosti od grada može se kupiti kvalitetno poljoprivredno zemljište za čak 40 centi po kvadratu. Također sporna je i procjena vrijednosti sudskog spora sa opštinom Pljevlja od 5 miliona eura koji se odnosi na ugovor u uređenju građevinskog zemljišta. Vrijednost rudnika uglja nije umanjena za ovaj iznos, već je Deloitte Capital kompanije smanio za 2 miliona, pozivajući se pri tom na ocjenu menadžmenta rudnika da je vjerovatnoća gubitka spora 40%. Podsjetimo, Privredni sud u Bijelom polju je 17. marta 2015. godine donio presudu kojom se odbija tužbeni zahtjev opštine Pljevlja, ali je apelacioni sud Crne Gore 4. jun na iste godine donio rešenje kojim je ukinuta prvostepena presuda i predmet vraćen na ponovni postupak. I predsjednik Pljevaljske opštine kaže da je opština u prednosti u ovom sudskom sporu. Opština Pljevalj je u nekoj blagoj prednosti. Mi isto tako očekujemo ćemo dobiti taj spor. Sud će reći svoje i vidjet ćemo ko će dobiti taj spor. Mislim da su svi argumenti na strani opština. U proćeni vrijednosti rudnika, Diloit ne daje objašnjenje kako je rudnik završio prošlu godinu sa neuobičajeno visokom gotovinom od 6 miliona i 100 hiljada eura. Rudnik je prema podacima Mansa prethodne godine završavao sa mnogo manje gotovine, od oko 25 hiljada eura u 2010. do nepunih 337 hiljada u 2016. godini, da bi na kraju prošle godine imao 18 puta više gotovine. Diloit je međutim proćenjivao vrijednost rudnika samo na osnovu ekstremnog skoka toka od prošle godine, ne uzimajući obzir prosječno poslovanje kompanije u prethodnom periodu. Direktor Rudnika Slavolju Popadić taj skok objašnjava dobrim poslovanjem kompanije u prošloj godini. Rudnik je prema Popadićevim riječima otplatio ranije kredite, odobren mu je reprogram poreckog duga, prodali su više uglja u Srbiji i na Kosovu, a manje su ulagali u kapitalne investicije. Osim ovoga, u analizi koju potpisuju profesor Popović i istraživački centar Mansa navodi se da postoji niz drugih spornih podataka na koje se oslonio Diloj u svojoj procjeni, kao što su nerealno prikazani podaci o prodaju uglja, kvalitetu i količini raspoložive rude, te troškovima korišćenja novih ležišta i njihove kasnije sanacije. Sve to je, vjeruju u Mansu, urađeno kako bi se na štetu građana i javnog interesa omogućilo sticanje ekstra profita najvećim akcionarima, Acu Đukanoviću i italijanskoj kompaniji A2A. Jedinu korist od tako naduvane vrijednosti kompanije su imali akcionari, odnosno konkretno A2A i jedan od najvećih akcionara, Acu Đukanović. On će 1,4 miliona eura dobiti više od elektroprivrede nego što bi dobio da proda svoje akcije u rudniku po realnim cijenama, dok u slučaju A2A italijanske kompanije koja izlazi iz elektroprivrede, oni će dobiti 5 miliona eura više. I sam Deloitte procjeni navodi da ako se planovi i pretpostavke koji su korišteni iz bilo kog razloga ne ostvare, to može da utiče na zaključke koji su predstavljeni i takvi i mogu da budu materijalno značajni. Ono što je posebno narazumljivo je da elektroprivreda naručuje za svoje potrebe da se uradi ta analiza, odnosno ta procjena vrijednosti od strane Deloita, a zatim se uopšte ne upušta u to kakvi su podaci na osnovu kojih se analiza rađena i sama pristaje da plati akcije po mnogo većoj cijeni. Izmanca poručuju da će ekspertsku analizu proslijediti specijalnom državnom tužiocu od kojeg očekuju da što prije pokrene postupak i utvrdi da li je ovaj ugovor štetan po javni interes.